Da ste dozvolili, vi ste pomogli tim ljudima, ništa, evo su sad vre, krave, prate. Gore imamo dva proizvodnjača, tri, najviše, to je naša industrija. Hoćete, šta hoćete, ne razumijem vas uopće. Da sto radnih mjesta u osnovnoj fabrici, da progurate na silu, da dođete 500.000 eura, da prodate selo, ne, ne možete. To se naravno,